Dragi gledatelji i oni koji nas pratite putem TV studija Tau, Čapljina, svijet je pun čudesnih ljudi. Možda nemamo uvijek prigodu susesti pa i prepoznati takve ljude. Mi imamo sreću ovdje u Čapljini i kroz aktivnosti koje vodimo, kroz akademiju i kroz razne projekte upoznati neke od tih čudesnih ljudi. A danas su u studiju Čapljina s nama... Dvoje mladih glazbenika koji će podati koncert ovdje u Čapljini, svoj, to su Marija Mastilo i Armin Smriko. Dolaze nam iz Bosne, dolaze nam iz raznih dijelova Bosne i evo smo tu jedna ekipa. Vi ste čudesni ljudi, u istinu, jer ono koliko se poznajemo, a Marija je od početaka RD, bila uključena tu, I tako da smo evo, to poznanstvo čuvali i danas je to poznanstvo došlo kroz koncert do izražaja. Armina, ti je prijatelj naše Marije. Nekoliko riječi o vama dobro nam došli. Bolje vas se našli. Hvala vam na pozivu. Moje ime je Marija Mastilo. E, ja sam pijanistkinja porijeklom iz Foče, završila sam osnovni master studije na Muzičkoj akademiji Univerziteta u Istočnom Sarajevu u klasama Aleksandra Serdara i Rite Kinke. E, trenutno sam zaposlena u Osnovnoj muzičkoj školi u Nevesinju i takođe u e, muzičkoj školi Basics u Istočnom Sarajevu. Da, mlada, a već s bogatom karijerom i evo Bogu hvala, angažirana u poslu, u sredini, u javnom životu. Armine. Hvala vam na pozivu i zaista mi je zadovoljstvo biti ovdje danas sa vama. Dakle, moja ima je Armin Smriko i ja sam završio osnovne i master studije na muzičkoj akademiji Univerziteta u Sarajevu u klasi profesora Tuce Vedrana. A sada sam već i njegov asistent, trenutno sam tu e, zaposlen na Muzičkoj akademiji u Sarajevu, a također i kao gostujući sam član tu također u Sarajevskoj filharmoniji. Lijepo. A, ipak ste na različitim adresama odrastali u različitim sredinama, a evo kroz glazbu ste se vi povezali. Kako je došlo do te suradnje? Pa vidite, mi, ova naša djelatnost o, zaista ne okružuje neki veliki broj ljudi. Tako da se mi uglavnom svi pozna, poznajemo i e, sa prostora Hrvatske, Srbije, Crne Gore, Slovenije pa i šire. E, osobito ako izvodimo određenu vrstu muzike, da li to bila klasična muzika, savremena muzika, e, svaka, ajmo reći, ta epoha okružuje određenu skupinu ljudi pa se mi vrlo lako i nađemo na na raznim nekim dešavanjima, koncertima, festivalima, takmičenjima i tako dalje. Inicijativa je bila Marija Vaša ili Armenova za ovaj projekat. Ja sam Armin. ja sam dobio poziv da radim koncert u Zenici uh, povodom uh, obilježavanja, ne znam kojeg poredu uh, Zeničkog proljeća. Ali u tom trenutku nisam imao pijanista s kojim mogu da sviram. Tu su bile određene kolege, danas kolege, a nekada moji profesori, ali ne mogu da ljude uzurpiram tek tako, trebam ih za koncert, program i tako dalje, jer to sve zahtjeva određeni period da se to spremi, da se to izvede i tako dalje. I onda sam se javio jednom svom prijatelju i pitao sam ga za pijanistu i nakon što mi je odgovorio da ima prijateljicu koja je za noć navježbala operu, i sutradan je izvela tu operu, ja sam bio siguran da je to to. <laughs> <laughs> I niste pokajali? Apsolutno. A, već ta suradnja, koliko, nekoliko mjeseci, godinu dana, godinu. praktično? Da, je... evo, malo više od godinu dana. Da, da imali ste koncerata već zajednički. Da, jasno. Nastupili smo godinu. prvi put na tom zajedničkom proljeću, zatim smo imali recital na muzičkoj akademiji u Sarajevu, zatim, Travničko ako se ne varam, 16. 16. manifestacija. Ne znam, ne znam. ja ljeto. Da. I evo sada smo tu u Čapljini. I nastavlja se turneja. Sutra započinjemo novu turneju. da. Noća smo u Čapljini, sutra smo u Livnu, u glazbenoj školi. Zatim 30. maja nastupamo povodom majskih svećanosti na Muzičkoj akademiji u Sarajevu. Ono što je za klavir, za glasovir vrlo interesantno, svi su nekako u solističkim karijerama. Malo je onih koji se odrad, od, opredjeljuju za repeticije. Pa, u suštini ja se bavim jednim i drugim koliko mogu da uskladim, jer malo treba vremena da se to sve ipak i probe i mnogo programa i rad u školi na sve to, tako da ovaj, gledam da nekako uskladim sve to koliko god je moguće. I ovaj, nekako s Arminom zaista funkcionišujem u smislu uklopili smo se, kliknuli smo na prvu i baš onako poprilično brzo možemo u stvari neki dobar program da spremimo i da izvedemo skup. Ja sećam se jednog razgovora sa Ivanom Batošom a, koji je eto, profesor je na muš akademiju u Zarebu bio, pa sad je u Varaždinu i e, koji je baš u korepeticiji sebe posebno našao i kaže on, A to mi je zahtjevnije, jer tu nisam sam ja. To uskladjivanje s drugim, ti moraš čitati drugoga, pratiti da. drugoga. A, dvije duše praktično da, da isto dišu. To jest, to jest. Tako da je to još veći izazov nego ono solo karijera. U neku ruku da. Da, evo, slažete ruku, se. Da. I Ali u principu je to sve kamjerna muzika. Po nekom mom mišljenju. Jer uh, nisam samo tu ja interpretator, niti je samo tu klavir interpretator. Uzajavnost. Da. Jako je bitno naći tu određeni balans i sve je to u suštini kamjerna muzika. I uglavnom evo za, za sad smo izvodili uh, uglavnom dijela koja su više kamjerna muzika za klarinet i klavir nego uh, samo Standardna ko repeticije.. Da, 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 da. da. A, evo, Pretpostavljam da vaše su obitelji isto tako glazbeno već imale neke ili nisu? Ste vi prvi izdanci iz glazbenih, muzičkih izdanci iz vaših pa, obitelji? Pa ja imam dio rodbine, ali ovako obliže ne. ne. Da, da. Nije imam druge ono. rođake. On oni je nastavnik gitare. Imam Sonju koja je pijanistkinja, ali ovako moji roditelji ne. ne. Mama je nešto kratko svirala harmoniku, ali ne. Da, <laughs> ja <da>. sam prva. <laughs> Arme ne. Kod mene niko u porodici nije ni svirao ništa. Ja zapravo nisam ni htio da idem u muzičku školu. Nego su me upisali jer nisu htjeli da se, da se bavim futbalom. I onda hajde kad sam već tu u muzičkoj školi... Čelik je školi, bio, druga liga tada, jel? Tad je bio u prvoj ligi. I ovaj, sad doveli su mene u tu školu, ja gledam, meni tu ništa nije jasno. Tu je puno djece, puno ljudi. I hajde, šta ćeš, oba, eto, prva bila tu gitara na, na, na početku te škole, hajde gitaru i ne primijeme. Okej, okay, ja sretan, nisu me primili, idemo dalje. Međutim, moj otac i moja, moja mati u tom trenutku su bili za to, ali moj dedo je isključivo bio za muzičku školu. I na kraju je bio, bila na izboru flauta, truba, klarinet. I eto ja ipak smo izabrali klarinet i posrećala nam se. <laughs> Nije se pogriješilo, pravi je izbor bio. A, evo, s obzirom na vaš glazbeni izbor i put, a, vjerujem da poteškoće su ne, ono što je uvijek lijepo vidjeti kada neko nastupa, ali je puno rada iza svega toga, puno odricanja, puno vježbe. Dok vaši vršnjaci možda evo, idu igrati lopte ili izlaze, Vi morate ostati vježbati. Koliko to utječe da se neko bavi ili odustane od glazbe? To odricanje, ta žrtva, ta... Pa, u principu, uh, muzika je s druge strane kao sport. Zahtjeva stalni trening. Konstantan trening i kontinuitet i konstantan rad. Uh, ne samo... Uh, Iz aspekta muzike, kao izvođač, kao, kao svirač određenog instrumenta. Jer to na kraju postane određeni životni stil, gdje vi na kraju korigujete svoju ishranu, određene svoje životne navike. Tako da u suštini vas čitav život funkcioniše u nekom vašem stilu. Jer... Evo konkretno ja e, trudim se da sam uvijek iz tog ra raspoloženja kad imam određeni koncert. Da li to bila opera ili recital ili simfonijski orkestar ili bilo šta. Jer jako mi je bitno, na primjer, šta ću danas da jedem, kad ću da se probudim, hoću li se odmoriti i tako dalje. I trudim se da mi je svaki taj dan na dan koncerta isti. Mm -hmm. Neki ritual postoji, neki tako ne. uhodanost. Marija, kod vas? <laughs> pa tako je, tako ista je situacija i kod pijanista. Mislim, prosto vježbanje tu svaki dan, mora biti konstantno. Koliko se vježba? Evo, predstavite pa, vi danas profesorica se. i... A što se kaže, ješte tablirani glazbenik, muzičar, Pa ako govorim u svoje ime, to bude i po par sati dnevno. Zavisi koliko imam slobodnog vremena i koliko mogu. Mm -hmm. E sad, za djecu u osnovnoj školi je to znatno manje. Da. Ovaj, ali bitno je to da se ima kontinuitet radite u školi. Koliko djeca sada, kad gledate sebe, svoje školovanje, odok I... <laughs> što ste prolazili današnje, današnja djeca imaju nove izazove u odnosu koje vi niste imali. Danas i TikTok, i mobitel, i, više, znam, mogućnosti. i više mogućnosti. S druge strane, koliko to otupljuje a, želju za radom, za vježbom kod njih, primjećujete li? Pa definitivno da. Zato što mnoge su im stvari mobilnim telefonima, recimo, pojednostavljene i onda vrlo često odsvira u jednom, dosta ne moram više. Da I, tu I to je to. to, i to je da. dakle, to. Da. Misle da se i s jednim cijelobježbom može postići rezultat da. onaj koji željeni. Pa ja mislim da, evo, pošto smo sad oboje u ulozi nastavnika, obzirom kad smo mi upisivali muzičku školu i redovnu školu, u tom periodu je društvo drugčije funkcionisalo. I mi smo tad morali učit, morali rad, zadaće, vježbat, da dođem na, na čas, a da nisam na vježbu, mislim, ja nisam imao takvih problema, jer na moju sreću imao sam dobrog nastavnika u osnovnoj školi, ali um, jednostavno sve se promijenilo i danas djeca više nemaju fokus i nemaju koncentraciju. E, jako je to je jako kratko. E, generalno od ove male djece sve više, pa čak i do ovih odraslih nakon 15. godine osjeti se to. Osjeti se da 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 puno više uh, ulažemo svog rada kao nastavnici, a puno uh, manji je rezultat. Mm -hmm. Iako je rijetko uh, imati tipa jedno dijete u klasi kroz svi šest godina, recimo, u os osnovnog obrazovanja ili četiri godine srednjeg obrazovanja, da vježba konstantno, da, da ga to stvarno zanima i to onda bude zadovoljstvo, ali nažalost je to samo uglavnom jedan ili dva učenika. Pa možda je to naša realnost. Možda pa je da. tako i u športu, i u nogometu, i u drugim športovima. A, jedan je izvjetan košarkaš, jedan je izvjetan nogometaš koji pa, uspije pa, napraviti karijeru, na je tako. tako i u glazbenom sigurno. Ali ono što ste i u razgovoru kad smo ovih dana evo, sjedili i pričali, puno velika je uloga i odgovornost profesora kao tako ako je profesor kliknio sa džakom i džak s profesorom, puno se toga može pozitivno ga pokrenuti. Jeste. I mi smo tu u prednosti u smislu da je to individualna nastava. I onda sa svaki možemo posebno i da se upoznamo i da sa svakim posebno prosto radimo i onda bolje upoznamo djecu u odnosu na recimo učitelje u školi gdje je odjeljenje od 25. Da, da. Na primjer i motivacija može biti sigurno onda lakša pristupom, da. lakša prema da. njima. Ali evo, općen, to je znači ta jedna borba sa, sa vremenom, borba sa strpljenjem, borba sa koncentracijom. Kao takvom, neko je izrašunao kao a, koncentracija današnjeg djeteta je 13 sekundi. To je TikTok. Toliko traje. 30 sekundi, znači on to može pratiti već nakon toga. Da, pa u suštini Pedagogija je jako zanimljiva i to sam shvatio tek kad sam počeo raditi u nižoj muzičkoj školi, pa kasnije u srednjoj, evo sada na, na fakultetu. To u, u suštini uh, nije, na, najmanja je tu uh, stvar, instrument i to dijelo koje treba da se navježba ili određene etide, određene vježbe i tako dalje. Na kraju se, uh, je mnogo važnije Uh, imati komunikaciju s tim ljudima i kroz komunikaciju doći do svih određenih rješenja. I na kraju smo mi tu svi kao jedna mala porodica koja zajedno funkcioniše jer svi smo mi ljudi. Neko, na primjer, nije danas raspoložen, neko jeste, neko nije jeo od jutro jer nije, jer nije stigao od školskih obaveza. Tako da manje više, više se trebamo uh, fokusirati na generalno sve i, i, i kad imamo uh, kad imamo taj generalni neki dojam o, o svakom djetetu, onda je, onda je lakši rad sa njima. Metode onda dođu uz put. Kako ćemo mi navježbati ovo dijelo, to ovisi o svakom djetetu pojedinačno. Da, i to je često improvizacija onda na licu mjesta. Da, ono, individualni rad, individualni pristup i jasno da je individualni rezultat, učinak će biti da. od djeta do djeta. Evo, vi ste u glazbi već od svoje najranije mladosti, možemo tako reći, jeli? osme godine. Koliko vas je glazba oblikovala, koliko vam je glazba, muzika značila u životu i danas znači sigurno? Koliko vam je donijela, evo, ja bih tako rekao. Marija. <laughs> Pa vjerujem da definitivno jeste u svakom smislu. Mislim, ja sam se već sa nekih deseta godina odlučila da ću, da ću se baviti time. Prije toga sam htjela biti slikarka i onda sam počela svirati klavir pa sam promijenila razmišljanje. Ovaj, tako da nekako odlučila sam se zato i sve vrijeme sam bila u tome. Nisam nikad pomišljala na nešto drugo usput. Pa, Nisi se pokajala? Ne, nisam. nisam. <laughs> a, veselje, radost koju nosite u sebi ste zadržali i jasno da je glazba sigurno u tomu još pomogla jedno samopouznanje, jel da? <laughs> sigurno da da. Da, ali ne. <laughs> a, glazba i tvoj život. E, pa ja sam se iskreno iznenadio jer e, od samog početka te osnovne muzičke ja sam se zaljubio u taj instrument. I vremenom kroz mjesec, kroz mjesec, iz godine u godinu. Tu su bili razni neki nastupi, takmičenja. Pa čak i e, moj profesor sa muzičke akademije je vrlo često dolazio u Zencu i radio sa nama, pokazivo nam razne neke savremene tehnike kroz bas klarinet, es klarinet i tako dalje. A pošto sam generalno bio uvijek tvrdoglav, Ja sam rekao ja ovo moram naučiti. <laughs> I tako da sam odmah znao da ću pisati muzičku, srednju muzičku i kasnije muzičku akademiju. Evo. Tako da je to sve nekako uh, bilo fluidno i sve je išlo prirodno. Glazba otvori nova područja i života i putovanja i susreta s ljudima, evo i kroz koncerte i kroz obrazovanje i kroz stjecanje znanja, master klase i tako dalje a vi imate prijatelja, možemo tako reći, po cijelom svijetu danas. I to je sigurno jedna velika prednost glazbe. Možda je to ujedno i preporuka i mladima. Nemojte se pokajati i bojati. Apsolutno. Ali... Mladi ljudi, ono, želje su izazova, ali glazba pruža baš veliku mogućnost. Uvijek postoji ta neka predrasu da ljudi se pitaju sviraš, ne znam, neki instrument, bilo koji, šta ćeš ti sutra rati, od čega će živjeti? I mene su to svi u mojoj familiji pitali. Šta ćeš ti sutra, od čega ćeš ti hljeb za rad? Ali na kraju se vratimo do toga da, evo, u skoro svakom gradu, u svakom kantonu, sigurno fali nastavnog osoblja za bilo koji instrument. A s druge strane, već kao srednjoškolci, a i kasnije kao studenti, svi imaju priliku da zarađuju sebi novac za studij. Ja sam prvi svirao i svugdje imao sam i razne neke bendove i tu su bili neki honorari koji su mi omogućili da platim sebi stan u Sarajevu, da živim, da, da jednostavno budem neovisan. Samo na neki način, da, da, da pomognem i roditeljima na taj način. Ovaj. Tako da, uh, muzika je genijalna stvar. Jer u, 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 našoj sredini, a moram reći u ovom vremenu u kojem mi živimo, ne znam, preferiraju se, potenciraju se, uvijek se naglašavaju ne znam, neki druga zvanja, a moram reći političar, biznismen, tajkun, a, showman i tako dalje. O ozbiljnoj glazbi, klasičnoj glazbi, o umjetničkoj glazbi, a vrlo se malo možda vodi računa ili trebalo bi više se vodi računa u našim sredinama općenito, ne znam koliko vi to primjećujete ili ne primjećujete. Pa ja mislim da smo evo generalno i u Sarajevu se dešavaju dosta e, više koncerata, festivala, e, također kroz našu koncertnu sezonu se prođe jako dosta gostujućih profesora, umjetnika. A isto tako poznajem još nekoliko mladih ljudi koji imaju dosta nekih planova za, za dosta nekih ljetnih škola, radionica, takmičenja koja će se sigurno desiti u, u narednih deseta godina. Bogu hvala. Znamo i da na drugim na razinama širega društva ima evo, natjecanja, pogotovo za one niže uzraste. I toga poprilično ima. I dosta su i djeca mogućnosti pokazati što su pripremile. A, mi smo ovdje u Čapljeni organizirali međunarodni masterclass hlašne glazbe, Ardeja. Da. Marija je bila <laughs> prvi sam... sudionik toga. Da, Iskustva, bilo, nam, bilo nam je zaista divno te godine. I učili smo, i vježbali smo, i družili smo se, i tako da baš orako, jedno lijepo iskorišćeno vrijeme. Da, išli ste i na druge masa klase, jel da negdje, ili niste stigli na drugim? Išlo sam, išlo sam tokom da, studija, da, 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 bilo da. sam i u Beogradu i tako dalje, ali moram priznati da je bilo zaista lijepo tije godine. Baš onako je neka super ekipa bila i šta znam, baš smo se lijepo proveli. Da, to je bilo 2017. Znači ili prije 16. sedam godina. Ovo je sedma godina. 16. ili 17. E... Amo reći, tako. Ne znam. <laughs> Točno, ne da je 17. Ali neću sad tvrditi ništa previše. Dakle, evo i dolazak u Čapljinu I susreti s drugim ljudima Mladima iz Bosne i Hercegovine Ali i iz drugih zemalja ja smo tu imali iz Japana, iz Koreje da. Iz Njemačke, iz Slovenije, i... Mislim da je... Slovenije Tako Biulima. je, iz Hrvatske Jasno tu a, Tako da nam je bilo baš jedno Evo i Ardea je nastavila Unatoči koroni i svemu a, Nastavljamo dalje I ove godine je sedma sezona, sedmo izdanje Ardea je Hvala Bogu da i Novi mladi imaju prigodu a, srasavati uzorne svjetske profesore uz dobre profesore. Jer važno je imati dobra profesora u svom obrazovanju. To je, vi ste danas ti profesori, vi ste danas svoj uzori svojim džacima a, koji će reći ja želim biti kao Marija, ja želim biti kao Armin. Mi se najviše trebamo fokusirati na naše najmlađe. Jer, a, i trebamo im dati što više je prilika da li to bile, bila takmičenja, festivali, pa čak i koncerti ovakvog tipa. Tako da u svakom slučaju uvijek trebamo da imamo u fokus naše najmlađe koji će sutra da nastave da, da rade tu muziku kao Ovo, i mi. dijelo da. koje je. znamo često spomenuti, uvijek se izvode dijela strani, skladatelja, vi na scene repertoaru, isto tako je li djela strani skladatelja imali skladatelja iz Bosne i Hercegovine koje vi obrađujete ili su prisutni ili poznajete ili mi kakva je scena Mi evo mi evo sada ni dosad nismo zajedno izvodili djela naših kompozitora, ali evo baš nedavno putem Erasmus plus programa preko muzičke akademije nastupio sam na konzervatoriju Superior u Vigu i tamo sam izveo dva dijela naših kompozitora. Jedna je kompozicija mas za B klarinet naše kompozitora bosansko-hercegovačkog Dine Rešidbegovića, a druga kompozicija je bila dedukcijo, isto tako solo za klarinet, a dedukcijo je komponovao naš sadašnji dekan Muzičke akademije u Sarajevu, Ališer Sijarić. Jeste li se vi ogledali u kompoziciji <laughs> nešto svoje stvarati? <laughs> uh, pa, uh, prvenstveno ova kompozicija uh, mas je jako zanimljiva jer uh, je uglavnom fokusirana na uh, ritamske paterne i vi u tom realnom vremenu stvarate melodiju u skladu sa karakterom koji je naznačen u toj kompoziciji. Dok... I men, meni, je, u početku to, to stvaralo stres jer, jer nisam mogao nikako da dokućim do toga. I baš neposredno pred taj odlazak u Vigo, kad sam radio baš s kompozitorom tu, taj mas, on je zapravo napisao kom, kompoziciju imitirajući glasove svojih tadašnjih radnih kolega na muzičkoj akademiji. I verujte, to je jedna, jedna genijalna interpretacija koja na jednom trenutku neće zvučati isto. Mm -hmm. Ovaj, I iz tog aspekta mi se jako sviđa taj, taj metod koji je taj naš kompozitor i osmislio tokom studija u Beću. Da, zanimljivo. Marija, imaš neke iskustava? Ja nisam, sada, nisam, nisam, nisam još ni jedno imala priliku. Jel te povukla, kaže, mogla bi ja nešto napisati? <laughs> ja. mm, nisam, nisam nešto sam razmišljala. <laughs> Dobro, još <ste> mladi. <laughs> Nikad se ne zna. Nikad se ne zna. Možda i dođu i takve, takva nadahnuća. To je jednostavno nadahnuće i kad čovjek osjeti to, to onda samo ide od sebe. Evo, lijepo je s vama razgovarati i ugodno je s vama biti. Uh, što možete reći uh, s obzirom na koncert koji je tu pred nama i koncert koji dajete, program koji ste pripremili uh, u vašoj ponudi sadašnjoj za torneju? Uh, pa trenutno ćemo izvesti um, rapsodiju za klarinet i klavir uh, Claude Debussy. Zatim ćemo um, izvesti pet plesnih preludija Witolda Lutoslavskog, jednog poljskog kompozitora. Zatim ćemo izvesti uh, jedan poznati kamirni duo uh, Karl-Marie von Weber. Uh, Grand duo se zove, je tako? E, inače, Marie naj, najdražije djelo na čas. I posljednja... I menjakinja je to. I posljednja kompozicija će biti Carmen Fantazija, Pablo de Sarasate u obradi Nikolasa Balderova. Klarinetiste iz Francuske. Evo. Lijepo. Što, želimo vam puno uspjeha a, u vašem daljem muzičkom obra, ne, i, sa, i obrazovanju i nastupanju jer, i radu sa mladima da ovo pozitivno u sebi što imate prenosite još više na njih. I da nam dolaze mlade generacije koje će biti zaljubljene u ovu vrstu glazbe jer ovo je uistinu jedna umjetnička ne samo ozbiljna nego i preozbiljna stvari i vrijedna stvar. Hvala vam što ste bili naši gosti i želimo vam ugodan boravak među nama i uspješan dalji hod u vašoj karijeri. A vama, dragi gledatelji, želimo da uz glazbu ovih mladih i vi doživite ljepotu ove vrste glazbe i kako je lijepo odmarati se uz ono što je lijepo i vrijedno. Nek vas Bog blagosavim.